Višnjić Radovana Markovića da nas ispred tog ustaškog društva pozdravi sa pjesmom o Stojanu Kovačeviću. I kad sam ga pitao šta ćeš da pjevaš, kaže on, Stojana Kovačevića, mog gačana. Zašto mog gačana? Izaberi koji hoćeš. Zašto mog gačana? Zato što on zna ko je bio Stojan, šta je radio Stojan. Pa je on možda, znajući slučajno ko je bio Stojan, pokušava bar u nekim delovima svog života da bude kao Stojan. A o Stojanu Kovačeviću ja ne znam da li treba navoditi i pričati. Zna ga Hercegovina, zna ga Crna Gora, zna ga Boga mi Turska. Poslušajmo Radovana Markovića ispred Gustavskog društva Filip Višnjić iz Kičera. Oh,
часу.